Usvojeno je nešto oko 90%. Kao što sam kazao, još uvijek pristižu rezultati i teško je saopštiti nešto što je potpuno pouzdana informacija. Ovo je svakako prilika da, pored zahvalnosti vama, pored zahvalnosti svim građanima Crne Gore koji su dali povjerenje našoj partiji, mi mislimo da smo tokom svih prethodnih godina zaista napravili ozbiljan iskorak u tom pravcu. Vidjeli ste reakcije naših susjeda, vidjeli ste reakcije iz regiona. Crna Gora je na neki način postala svetionik na evropskom putu kada je u pitanju region Zapadnog Balkana. Na samom kraju, zaista još jednom veliko hvala. Ja mislim da je Demokratska partija socijalista zaista u čitavom prethodnom periodu ostvarila rezultate od istorijskog značaja za Crnu Goru i za crnogorsko društvo. Mislim da nije sramno i posebno ne bismo mogli da kažemo da je to sramno kada vam to neko otvoreno saopšti kao svoj hendikep. Vidite narode! Vidite! Bez mila! Ne